Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara Nenad Nešić izjavio je da će sačekati da vidi da li će od tužilašta BiH dobiti adekvatne odgovore u vezi sa dokumentacijom koju je predao, a koja potvrđuje da Kristijan Šmit nije visoki predstavnik, pa će tek onda načiniti naredne korake. Vidimo da je određen pomak napravljen, imamo izjave da su zaprimili materijal i formirali predmet, ali nemamo koje postupajući tužilac, rekao je Nešić sarani. Ocijenivši da postoji mnogo tajni kada je reč o radu tužilaštva Bosne i Hercegovine, ali interesa koji utiču na rad ove institucije, Nešić je naveo da će sačekati da vidi da li će dobiti adekvatne odgovore. Nakon toga će u skladu sa Ustavom i svim pozitivnim zakonima biti preduzete određene mjere, najavio je Nešić. Komentarišući navode iz tužilaštva Bosne i Hercegovine da nisu dobili krivične prijave protiv Šmita, Nešić je rekao da su dobili informacije po kojima su dužni da postupaju, odnosno da su dužni da utvrde istinitostna informacija i da u skladu sa tim oni podnesu optužnicu protiv Šmita. Nešić je 16. oktober predao tužilaštvu BiH dokumentaciju koja potvrđuje da Šmit nije visoki predstavnik i izrazio očekivanje da će tužilaštvo formirati predmet protiv Šmita i upoznati javnost o rezultatima istrage. On je tom prilikom rekao da je tužilaštvu predao sve prikupljene informacije o Šmitu i njegovoj oružanoj pratnji koje su mu dostavile bezbjednostne agencije u sastavu Ministarstva bezbjednosti, kao i svim nezakonitostima koje su radili od trenutka stupanja na teritoriju Bosne i Hercegovine. Nešić je naveo da je dokumentaciju predao nakon što se iz medija informisao da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije zaprimilo niti dobilo bilo kakvu informaciju o boravku Šmita na teritoriji Bosne i Hercegovine.